U Sjenici je svečano otvorena prva međunarodna džipijada Offroad Sjenica u organizaciji kluba Offroad Sjenica, a pod pokroviteljstvom opštine Sjenica. Učešće su pored takmičara iz Sandžaka uzeli i takmičari iz inostranstva. Prisutnim se na otvaranju džipijade obratio predsjednik kluba Offroad Sjenica Muamer Avdić. Svima hvala što ste došli u velikom broju da se družimo, vozimo, takmičimo. Pripremili smo dobru stazu. Biće malo teška, zahtevna, pogotovo za hard klasu, pa najbolje neka pokažu šta znaju. Predsjednik opštine Sjenica Munib Mujagić naglasio je da će se potruditi da ova manifestacija postane tradicionalna. Verujem da će ova dva dana biti dva dana praznika, praznika oličenih u spoju na jednoj strani, tehnologije i demonstracije moći i snage džipova i na drugoj strani netaknute prirode, prirodnih ljepota i svega onoga što ovaj prostor zapravo jeste, a u kome se održava ova manifestacija. Siguran sam da će biti adrenalina na pretek, da će biti velikih naprezanja, da će biti i razočarenja, ali nadam se da će ova manifestacija pomoći da bude novi prijateljstava, druženja i uživanja, prije svega u dobroj hrani po kojoj je ovaj prostor poznat, a prije svega u sjeničkom siru i sjeničkoj jagnjetini. Takmičarima želim dobar uspjeh, neka takmičenje protekne u sportskoj i fair borbi i neka najbolji pobjede, a svima vama želim dobro zdravlje i da se ugodno osjećate u našem gradu. Drugog dana takmičenja okupljanje takmičara će biti u Brezi u 9 časova, početak takmičenja je u 10 časova, a proglašenje pobjednika, dodjela pehara i novčanih nagrada će biti u 15 časova.